Pred košarkašima budućnosti su uobičajene obaveze, ambicije takođe uobičajeno velike, odbrana titule i nacionalnog kupa, te što bolji plasman u NLB ligi i evropskim takmičenjima. Takođe, standardno u realizaciju planova kreće se sa novim timom. Od prošlogodišnjeg sastava ostali su samo mlađi igrači, stigla su dvojica iskusnih, Čedo Vitkovac i Milivoje Božović, a dvojica talentovanih Nikola Ivanović i Nemanja Radović. Mladi igrač ne može se ljepše osjećati nego u svom gradu, pre svojim navijačima, sa svojom porodicom. Tako da sam baš prezadovoljan što sam trenutno ovdje i nadam se da ću dobiti tu afirmaciju igračku. Biće to takmičenje na mnogo većem nivou nego što je bilo sa Mornarom? Pa da, s Mornarom sad je ovo stepenica više u odnosu na Mornar i iskoristio bih samo priliku da pomenem da u Mornaru naišao na veliku ljubav, da su me pustili bez centa obeštećenja i da svaki mlad igrač bi trebao da tamo, da mi je to oskutna daska za dalju karijeru. Mnogo zadovoljan zbog prelaska u budućnost. Daću sve od sebe da ekipa napravi što bolje rezultate ovdje. Želim da se zahvalim ekipi Mornara na korektnom odnosu prema nama. Pustili su nas bez obeštećenja i želim da pozovem mlade igrače da pođu u Mornar, da se afirmišu, posle toga da pređu mnogo veće klubove tipa budućnosti. Drago mi je što se vratio. Smatram da je čast nositi dres kluba kao što je budućnost, ili ipak zadnjih godina budućnost je najuspešniji kolektiv iza Partizana i da sigurno za svakog igrača treba predstavljati čast da nosi dres budućnosti. Sigurno da se radi o klubu sa dugom tradicijom, klubu koji je navikao da osvaja trofeje, klub koji i ove sezone ima velike ambicije, igramo kvalifikacije za Euroligu, Jadransku ligu, taj Eurocup u svakom slučaju je osiguran, tako da se nekako njihove i moje ambicije poklopile i ja sam izuzetno zadovoljan što sam stigao. Lista pojačanja još nije zaključena, naglasio je sportski direktor Gavrilo Pajović. Sigurno imamo plan, pregovaramo, rekao sam, bukvalno non stop oko tih stvari se bavimo i radimo, tako da ćemo, nadam se, opet vrlo brzo moći da se pohvalimo sa nekim novim pojačanjem za narednu sezonu. Iako je promijenila tim i krenula praktično od nule, budućnost želi da nastavi tamo gdje je stala u prošloj takmičarskoj sezoni, koju je okončala plasmanom na Final Four NLB lige, koji joj je donio i učešće u kvalifikacijama za Euroligu. Ambiciozni smo, po svim pitanjima otvoreno razgovaramo i mislim da ćemo pokušati da predstavimo budućnost i u ovoj sezoni onako kako treba da se predstavlja. Veći dio pripremnog perioda budućnost će odraditi bez prvog trenera Dejana Radonjića, koji će biti u reprezentaciji do polovine septembra. Njegovu ulogu preuzeće pomoćnik Igor Jovović, te Dragan Gačević, dok je stručnom štabu priključen i bivši igrač plavih Igor Đaletić. Prvi dio priprema bit će obavljen u Baru. Ostaćemo u Baru do 26. Augusta i težiti prevashodno da se na fizičkom planu što bolje spremimo uz početak taktičkih uigravanja, dok ćemo ovaj završni period avgusta mjeseca već tu ćemo već staviti akcenat na odigravanje kontrolnih utakmica i nadamo se da će sastav već biti potpuniji da bi samim dolaskom trenera Radonjića sa završetkom evropskog prvenstva i igrača koji su u reprezentaciji bili kompletni. Sa prvim timom trenirat će mladi reprezentativa Crne Gore Andrej Pajović, pored njega stručnom štabu će probati da se nametnu Nikola Rondović te Crepulja i Milošević. Prve obaveze budućnost će imati 29. septembra, kada će igrati kvalifikacije za Euroligu protiv Litvos Ritasa. Sezonu NLB ligi plavi otvaraju 8. oktobra na gostovanju CD Viti u Zagrebu.